U konkurenciji između 2,5 i 3000 sireva, sir Dalmatinac Paške sirane DD dobio je najviše priznanje. Mi imamo još uvijek taj jedan tradicionalni način proizvodnje sira i, i to Paško ovčje mliko njemu daje jedan poseban okus koji je prepoznat stvarno svuda. Zlato za Dalmatinac nije došlo slučajno. Već godinama ovaj sir dobiva visoka odličja na svim prestižnim sajmovima sira u svijetu. Ovaj put je dohvatio sam vrh. Rezultat je to predana rada, ali i tajne recepture koja se ljubomorno čuva. Tajna je u biljnom pokrovu na otoku Pagu, raznih eteričnih bilja i okusa i kroz mlijeko ovčje koje se dodaje u kravlje i kroz tehnologiju paškog sira dobivamo jedan specifičan i kvalitetan proizvod. Kako sam Škoda kaže, riječ je o biljnom pokrovu na otoku Pagu. Upravo zato u Paškoj sirani smatraju da što prije treba zaustaviti nekontrolirano branje autohtonog smilja, ali i ostalih gotovo endemičnih biljaka na otoku. I uništavanjem smilja, koje je nekako autohtono bilje tu na otoku Pagu, u stvari totalnim terminiranjem jer se čupa sa zemlje, jednostavno rušimo i recepturu i kvalitetu, ne samo Dalmatinca nego svih naših proizvoda. Osim Dalmatinca, još su tri sira Paške sirane dobila odličja u Londonu. Pramenko u kategoriji tvrdih sireva srebro, ribani paški sir u kategoriji ribanih sireva broncu, a bogata žetva nagrada završila je s broncom za Mediterano, sir s kaduljom u kategoriji sireva s dodacima. Paška sirana inače proizvodi oko 600 tona sira godišnje. Da bismo vam približili stvarnu količinu, reći ćemo da je 600 tona zapravo ekvivalent za 130.000 kolutova godišnje. Velik dio se izvozi na sva svjetska tržišta.